Suprotnim stavovima o novom zakonskom rješenju kojim treba da se definira nadležnost suda BiH te osnivanje novog apelacionog suda na nivou države, počeo je dvodnevni seminar o reformi pravosudnih institucija na nivou Bosne i Hercegovine. Razmatraju se dva teksta zakona. Prijedlog Ministarstva pravde BiH iz 2013. uključujući i generalno zakon o sudovima, te prijedlog iz RS-a koji je ponuđen na sastanku u Briselu. Važno je i sva ova dešavanja i aktivnosti posmatrati u jednom širem kontekstu reformi u cilju uspostavljanja vladavine prava, odnosno pravne države u BiH. Visoki sudski tužilački savjet, on se nije opredeljivao ni za jedan od ponuđenih zakonskih prijedloga koji su danas tema na ovom seminaru, nego smo usvojili četiri bitna principa za koje smatramo da mora sadržavati svako od rješenja koje bude ponuđeni kao eventualni prijedlog zakona o sudu Bosne i Hercegovine. Ti stavovi budu u skladu sa preporukama Evropske komisije, sa stavovima Venecijanske komisije i naravno da budu u interesu svih građana kako bi se obezbijedila što bolja vladavina prava, jer smatramo da je ovaj dio vlasti, sudski dio vlasti, jedan od najvažnijih parametara vlasti u svakoj demokratskoj državi. Podsjetimo, na sastanku ministara u Briselu izražena je opredjeljenost za strukturalni dijalog o pravosuđu između Evropske unije i BiH, te potpisan protokol koji predviđa niz mjera za rješavanje reformskih prioriteta u sektoru pravde. Dosta je primjedbi na ponuđena zakonska rješenja iz RS-a, istakla je predsjednica suda Bosne i Hercegovine Medžida Kreso. Predloženim zakonskim rješenjima osnivaju se dva potpuno nova suda, novi sud BiH te novi apelacioni sud. Kako je rekla, tim prijedlogom praktično se ukida sadašnji sud Bosne i Hercegovine, a osniva se nova institucija sa posve drugim nadležnostima. Ako on ne bude usaglašen sa evropskim standardima, Venecijanskom komisijom, on će biti vraćen na usaglašavanje. Tako da jednostavno došlo je vrijeme da moramo imati taj drugostepeni sud, da bi bolje funkcionisali u ovom segmentu. Zakon koji je ponudila Republika Srpska predviđa jake ingerencije Ministarstva pravde, miješanje izvršne i zakonodavne vlasti, jedino ovaj sud, a ne na nivou Bosne i Hercegovine, ostalih sudova, zadiraju nadležnosti zakona o financiranju državnih institucija itd. Prema njenom mišljenju ne smije biti kompromisa na uštrb struke i vladavine prava, odnosno na račun gubitka ili smanjenja nadležnosti suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine u štićenju vrijednosti države BiH zajamčenih njenim ustavom. Nakon završetka rasprave i mišljenja eksperata, formirat će se grupa iz sva tri ministarstva te će se ponuditi prijedlog nacrta, odnosno zakona, Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine.